U posljednja 24 sata u Republici Srpskoj testirane su 654 osobe, a broj pozitivnih na virus korona je 149 pacijenata. Preminula je 21 osoba. Epidemiološka situacija je i dalje nepovoljna, ali sa tendencijom stabilizacije, zbog čega je upućen apel da se u danima predstojećih praznika poštuju propisane mjere. Apel prema našim građanima da imaju i dalje strpljenja kada govorimo o samom poštovanju mjera i naravno poziv prema svim onim građanima koji nažalost ne poštuju mjere da moraju naročito u narednom periodu, da tako kažemo, podići nivo svijesti vezano za samo poštovanje mjera, ali i primjenu mjera. Moramo napomenuti da je u posljednje vrijeme došlo i do određenog, da tako kažemo, opuštanja građana kada govorimo o pravilnom pridržavanju mjera, pravilnom nošenju maske, ali pravilnoj fizičkoj distanci, odnosno odgovarajućoj fizičkoj distanci. Sve ovo može uticati na pogoršanje epidemiološke situacije. Dodao je da je neophodno da se i državljani drugih zemalja koji su stigli u BiH upoznaju sa propisanim epidemiološkim mjerama u Republici Srpskoj. Cilj nam je u narednom periodu da januar ne bude kamen spoticanja kada govorimo o samoj epidemiološkoj situaciji, već da on i dalje nastavi period stabilizacije i da na ovaj način samu epidemiološku situaciju u prvom kvartalu 2021. dovedemo u mnogo, mnogo bolji položaj nego što smo sad. Prve vakcine protiv virusa korona u Republici Srpskoj očekuju se početkom godine. Što se tiče same vakcine, zakon o lijekovima jasno definiše kako i na koji način vakcina može da bude uvezena i ona podrazumijeva da nismo u mogućnosti mi da sa proizvođačima vršimo pregovore, nego to moramo da radimo preko veledistributera i veledrogerija, koje su svakako privatne i koje imaju svoje određene, da tako kažem, planove kada je to u pitanju. Tako da se mi svakako trudimo da i kroz ove međunarodne mehanizme što prije obezbijedimo vakcinu, ja se nadam da će to biti svakako u ovome što je predviđen rok. U Republici Srpskoj od virusa korona do sada se oporavilo 23.123 osoba, a testirano je ukupno 160.110 lica. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 865, u Univerzitetskom kliničkom centru 326, a u opštim bolnicama 539.